U Banja Luci večera spektakl. Koncertom umjetničkog ansambla Ministarstva odbrane Srbije Stanislav Binički iz Beograda i Banja Lučke filharmonije počinje 64. ljeto na Vrbasu. Pod zidinama kastela je Sanja Popović. Dobro večer svim gledaocima Dnevnika Radio Televizije Republike Srpske ovdje ispod zidina kastela. Riječ je o koncertu filmske muzike koji će po prvi put večeras otvoriti ovu manifestaciju u večernjim časovima. Ljeto na Vrbasu tradicionalno organizuje turistička organizacija Banja Luke uz podršku gradske uprave grada Banja Luka. Stoga je pored mene gospođa Natalija Trivić, načelnica odjeljenja za kulturu, turizam i socijalna pitanja. Da li je sve spremno da ponovo predstavimo naš grad kao pravi grad domaćin? Dobroveče vama, naravno svim vašim gledalcima. Jeste upravo tako, sve je spremno. Večeras svečano i zvanično otvara se ljeto na Vrbasu. Manifestacija koja ove godine 64. put počinje sa svojim djelovanjem, sa svojim održavanjem. I odmah mogu da kažem da evo večeras uz Banjalučku filharmoniju i filharmoniju umjetničkog ansambla Vojske Republike Srbije, filharmonije, naši svi građani, ali i gledalci televizije Republike Srpske će svakako uživati u filmu muzici filmskih klasika. Ja se nadam da ćemo zaista poslati onu pravu razglednicu našeg grada u svijet. Naravno, ljeto na Vrbasu obuhvata i sve one sportske aktivnosti. Neki od najatraktivnijih sigurno su skokovi sa gradskog mosta, zatim vožnja dajakom, kajakom i ona najneobičnija plovila koja će ići našom ljepoticom. Svima koji su u Banja Luci preporučujemo da prošetaju do zidina kastela, a onima koji nisu u našem gradu da ostanu s programom Radio Televizije Republike Srpske, jer tačno u 21:30 počinje direktan prenos svečanog otvaranja manifestacije Ljeto na Vrbasu.